U godini kada Kovačica slavi 220 godina od naseljavanja mesta, obeležava se i 150 godina od ukidanja banatske vojne granice. Vojna krajina je kao pogranični vojno-odbrambeni sistem vekovima imala značajnu ulogu u odbrani Habsburgske monarhije od Osmanskog carstva. Čitav jedan vek banatski graničari su čuvali sanitetski kordon, ratovali širom Evrope, održavali veze sa svojim sunarodnicima u Turskoj, imali značajnu ulogu u revoluciji 1848-1849. Godine, štitili srpske privilegije u okviru Habsburgske monarhije, borili se s močvarama i peščarama Banata, sve do ukidanja banatske vojne krajine 1872. Godine. Fotodokumentarna izložba posvećena tom periodu predstavljena je u potkrovlju Galerije naivne umetnosti u Kovačici. Autor izložbe je gospodin Ivan Radić. On je predsjednik društva za negovanje tradicije banatske vojne granice. Izložba se sastoji od maketa starih kuća, tako da mogu posetioci da vide i evoluciju stanovanja u tom vremenu. Također makete brodova, razne mape, znači vraćamo naše posetioce u neka prošla vremena. Izložba će biti dostupna posetiocima Kovačice narednih mjesec dana, a ono što je interesantno je da đaci osnovnih i srednjih škola nam dolaze sa svojim profesorima istorije, na čas istorije. Tako da ovom prilikom pozivam sve zainteresovane Kovačičane da dođu u Kovačicu, u Galeriju naivne umetnosti, da vidimo kako je to bilo pre 150 godina. Izložba 150 godina od ukidanja banatske vojne granice će za javnost u Galeriji naivne umetnosti u Kovačici biti otvorena do kraja novembra.